Sinoć u Kulturnom centru opštine Beočin održan izbor sportiste opštine Beočin u organizaciji Sportskog saveza. Pred prepunom salom imali smo prilike da vidimo pre svega budućnost beočinskog sporta kao i sve nagrađene u 13 kategorija. Treba reći da ove godine su dobili sportisti koji su budućnost sporta i to njih 27 iz 12 klubova, a najbolji pionir i pionirka u konkurenciji onih koji su predlagali, a po odluci upravnog odbora Sportskog saveza su Aleksandar Trivković i Nikolina Mikec, a najbolji pioniri Marko Janić i Nermin Ajetović. Što se tiče kadeta i kadetkinja, Andreja Malkoč je bila najbolja iz odbojkaškog kluba Metalmatika i Jovana Virak, dok je Nebojša Fodora i Vladimir Kostić proglašeni najboljim kadetima. Tokom celog programa imali smo prilike da vidimo izvođenja tri tačke City Dance Studija, kao i hor osnovne škole Jovan Grčić Milenko, koji je otpevao i dve pesme, i imali smo priliku da vidimo i dvoje solista, to je Andreja Malkoč i Akmadžić Marko. Pored njih učestvovali su i momci i devojke koji su izvali koreografiju Vrtlog. Rekli smo da je bila prepuna sala, ali tu je pre svega bilo dosta sportista koji su poznati širom ne samo naše zemlje. Spomenut ćemo neke: Slavko Badov, Tadija Kačar, Zoran Pančić, gospodin Dačić, Jotić, naravno Gerda Jetović i mnogi drugi. Pored uvaženih sportista iz cele Srbije bili su prisutni i predstavnici opštine, članovi opštinskog veća kao i odbornici i mnogi gosti i direktori javnih preduzeća, a i sportisti koji su protekli godina dobijali ove prestižne nagrade. Proglašenje samih pobednika, pre svega njima su nagrade uručili upravo ti poznati sportisti kao i članovi upravnog odbora Sportskog saveza opštine Beočin, a najbolje juniorke u prošle godine su Danijela Blagojević i Kristina Šetalo, najbolji juniori su Damir Hrubik i Viktor Đuka. Predsjednik Skupštine opštine Beočin je uručio nagrade najbolje seniorkama i seniorima, to je Jelena Blagojević i Stefan Katanić. I ove godine Sportski savez je dodelio klubovima koji su najviše napredovali u 2014. godini i ova priznanja su dobili rukometni klub Beočin, opštinsko udruženje sportskih ribolovaca Karaš, stonoteniski klub Beočin i fudbalski klub Cement. Takođe i jubilarne nagrade za 90 godina postojanja fudbalski klub Susek, 40 godina postojanja šah klub Sremac i sportsko-ribolovni klub Jaz iz Beočina. Naš proslavljeni Beočinac, sportista i olimpijac Mitar Milinković je uručio posebna priznanja za promociju sporta u Republici Srbiji i svetu, a to su dobili Petar Prijević iz plivanja, Aleksandar Rakić, naš fudbaler koji igra u Jermeniji, Bojan Crepulja, reprezentativac koji igra u Nemačkoj, Jovana Rad, reprezentativac koji igra u Francuskoj i još jedan olimpijac, Gerd Ajetović. Predsjednik upravnog odbora Sportskog saveza opštine Beočin, Milenko Milinković, se zahvalio i dodelio specijalna priznanja ispred Sportskog saveza, i to predstavnicima Sportsko-poslovnog centra opštine Beočin, Kulturnom centru opštine Beočin, Domu zdravlja dr. Dušan Savić Doda i naravno opštini Beočin. I ove godine je izabran najbolji sportski radnik po odluci upravnog odbora, to je Zoran Stokuća iz košarkaškog kluba Beočin, dok su proglašena i dva najbolja trenera iz ekipnog sporta, to je Dragan Hipik iz karate kluba Cement i Morina Šefkija iz judo kluba Cement, koji je ujedno najbolji trener što se tiče pojedinačnog sporta. Predsjednik opštine, gospodin Milan Šodić, je dodelio priznanje najbolje sportistkinje opštine Beočin za 2014. godinu, kao i najbolji sportisti, a najbolji sportista je Darko Jandrić iz teniskog kluba Break, dok je najbolja sportistkinja i osvojačica jedine evropske medalje prošle godine Marija Ivković iz judo
kluba Cement. Najbolji sportski kolektiv u 2014. je karate klub Cement, njima je takođe nagradu uručio Milan Šodić, predsjednik opštine. Rekli smo da je pre svega bila odlična organizacija od strane Sportskog saveza opštine Beočin, prepuna sala i dosta nagrada za mlade sportiste. Imaćete prilike da na našoj televiziji upravo pogledate i veći deo onoga što se dešavalo na ovoj priredbi.